Dodik dok god je imao problem na lokalnom nivou, dok nije imao većine po opštinskim vijećima, on se bavio lokalnim nivoom. Dok je imao taj problem u Narodnoj skupštini, on se bavio Narodnom skupštinom. Kad je on pogasio te tamo probleme i vatre koje su gorjele, on se sad bavi državu i on sad razvaljuje državu, ne da s namjerom da je razvali, nego da je preuzme. Dakle, postoji iluzija ta koju mi vjerujemo, eto, on će se nešto odcijepiti, on će preko noći donijeti neke odluke, a neće, on će preuzeti institucije Bosne i Hercegovine, uzeti sudove, tužilaštva, kao što se nažalost danas dešava, ući u sigurnosni sistem i onda će dovesti tebe i mene u situaciju da kad se zalažeš za prava svog naroda si neki radikal. Da se radikal, da si malo zaostao, da te možda treba bezbjedonosno obratiti i tako dalje, a uvijek ćete naći nekog našeg čovjeka kojem je bitno da on dobije bilo kakvu poziciju, neka je ona i niža nego što pripada nekom njegovom narodu ili potrebi, samo da bude eto negdje uz nekoga koji je jak. I to se dešava i sad kad dođete na državni nivo, kad razgovarate s ljudima koji rade u državnim institucijama, dakle tamo su HDZ i SNSD napravili takav spoj da oni na najnižim nivoima, dakle kroz nekim komisijama, kroz neka bodovanja, na svaki način degradiraju Bošnjake i niko se tome ne suprotstavlja.